Udruženje građana Forum za kreativno delovanje Fokret iz Novog Pazara u saradnji sa redakcijom Kula magazina počinje sa realizacijom projekta pod nazivom Mladi u gradu mladih. I s ponosom mogu da predstavim novi projekat organizacije Forum za kreativno delovanje koji će se uskoro realizovati. Radi se o školi kreiranja filma i web novinarstva koji će imati za cilj nekako da mlade obuči u stvari kako da kreiraju te kratkometražne filmove i da ih jednostavno nekako nauči tom web novinarstvu i kako da prenesu prave informacije, kako da dođu do pravih informacija i da nekako kreiraju ispravan medijski sadržaj. Ono što je bitno jeste da se ovaj projekat realizuje u okviru većeg projekta Mladi i Evropska unija, a koji je finansiran od strane Evropske unije. Tako da ovom prilikom pozivam sve mlade koji su iz Novog Pazara, Tutina, Sjenice i Raške da uzmu učešće u ovom projektu. Prijave su trenutno u toku i traju do 22. marta. Ono što je bitno jeste da se mogu prijaviti mladi od 18 do 25 godina. U okviru ovog projekta biće jedna kratkotrajna obuka u toku od 5 do 7 dana, nakon čega će mladi ljudi imati priliku u stvari da rade, to jest da imaju neku malu praksu u televiziji gde će jednostavno tu učiti kako da kreiraju te medijske sadržaje. Pa nekako mi verujemo i to i nama je cilj u stvari da ti mladi ljudi budu osnaženi, da nekako uzmu učešće u tome da kako da kreiraju u stvari taj web sadržaj, kako da kreiraju možda sami neke filmove, naravno za cilj ovog projekta i tekako, ali da jednostavno budu osnaženi da sutra kada vide neke informacije kako da ju u stvari oni plasiraju na pravi način i kako da dođu do pravih istinitih informacija. Ko će držati obuku? Obuke će držati profesionalci, to jest ljudi iz televizije A1 i iz televizije Connect. Na treningu će učestvovati 15 izabranih kandidata, najuspešniji će nakon treninga dobiti priliku da obave stručnu praksu sa novinarima portala A1.net i da prošire svoje znanje o izradi novinarskih priča, kao i tehničkom aspektu obrade videomaterijala.